U hali 4 Beogradskog sajma svoju turističku ponudu predstavile su sve opštine Braničevskog okruga, među njima i turistička organizacija opštine Petrovac na Mlavi, koja je svoje najveće potencijale predstavila kroz Banju Ždrelo, etnoturizam, Homoljske planine, Gornjačku klisuru i manifestacije koje neguju kulturu i tradiciju ovog kraja, istakao je Stefan Jovanović, direktor turističke organizacije Petrovac na Mlavi. Predstavljamo tradicionalnu hranu naše opštine, dakle Udruženje žena iz Fladorova će se predstaviti sa svojim specijalitetima. Kod nas je pomešana kultura srpska i vaška, dakle imamo jela i specijalitete koje su pravljeni kako u srpskim krajima, tako i u vaškim. Predstavljamo manifestaciju Žumarijada koja se upravo održava u Kladurovu, to je posljednji vikend u julu mesecu, tradicionalno pripremanje žmara, takmičenje u spremanju tog jela. Nakon toga u subotu nas očekuje Udruženje građana Fabrika sa svojom manifestacijom Brokerijada koja se održava posljednjeg vikenda u avgustu mesecu. Dakle, ovaj štand, odnosno ovaj sajam naše predstavljanje je namenjeno svim populacijama, kako mladim, tako i ovim najstarijim. Najveći turistički potencijal naše opštine svakako je Banja Ždrelo i okolna domaćinstva koja se bavlja seoskim turizmom. Pokušavamo da taj vikend koji ljudi provedu u našoj opštini, odnosno neki sad produženi vikend, obiđu manastir u našoj opštini, Homoljske planine, svež vazduh, dakle neki prirodni ambijent pokušavamo da predstavimo i prezentujemo na ovom sajmu. Prošle godine u našoj opštini je sagrađena Via Ferrata, evo možete da vidite ovde. To je onako za alpinisti i planinari jedno veoma interesantna, ajde možemo da kažemo i destinacija, gde oni dođu, provedu jedan vikend, rade to što oni rade i sa puno lepih utisaka napuštuju našu opštinu. I to je naš glavni cilj, da ljudi koji dođu u našu opštinu, koji se vrate svojim kućama, da se ponovo vrate, i to je znak da naša turistička ponuda, da naši ljudi koji se bave turizmom spadaju u sam vrh u našem okrugu, a polako pokušamo i da zauzmemo neko bitno mesto na turističkoj mapi naše zemlje. Turistička organizacija opštine Malo Crnić je takođe predstavila svoju turističku ponudu na 42. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Malo Crnić poseduje upravo ono što najviše nedostaje savremenom čoveku – mir, boravak u prirodi, zdravu hranu i mogućnosti aktivnog provođenja slobodnog vremena u prirodnom okruženju, kao i sve popularniji seoski turizam koji je zaštitni znak ovog kraja, istakla je Jasna Jović, direktorka turističke organizacije opštine Malo Crnić. Tako je, veoma nam je drago što imamo priliku da se predstavimo u Beogradu na sajmu turizma, jer prednosti opštine Malo Crniće je upravo blizina Beograda i dobra saobraćajna povezanost, kao i centralizovana pozicija u odnosu na Braničevski okrug. Ove godine predstavit ćemo kulturno-istorijske spomenike sa teritorije naše opštine, dva manastira iz 14. veka, spomenik Vranjevac, dva jezera, tri bazena, i takođe mogućnosti aktivnog provođenja slobodnog vremena u našoj opštini. Takođe, veoma nam je drago što imamo priliku da se predstavimo upravo na sajmu turizma, jer se nalazimo na svega stotinak kilometara od Beograda i za savremenog čoveka je to idealna prilika da provede jedan produženi vikend u našoj opštini.